Popis stočnog fonda neophodan je radi konačnog dobijanja dozvole za izvoz crvenog mesa u Evropsku uniju, konstatovano je tokom današnjeg sastanka te istaknuta važnost uključivanja inspekcijskih organa u oba BiH entiteta i Kancelarije za veterinarstvo Bosne i Hercegovine kako bi se zaštitili ljudi, a u kontekstu pojave bolesti goveda u nekim zemljama. Među aktuelnim temama bio je izvoz mesa u Tursku. Zajednički smo konstatovali da iako turska strana vrši pripreme za izvoz, po nama taj proces ide sporo. Sutra je u Bosni Hercegovini zamjenik ministra poljoprivrede Turske. Iskoristit ćemo priliku da ukažemo na sporost u pripremama i neophodno je da i sa svoje strane pomognemo kako bi što prije krenuo otkup tovnih bikova, posebno imajući u vidu da, bar po mojim informacijama, u Bosni i Hercegovini trenutno je spremno za klanje najmanje 20.000 grla. Istaknuto je da uz borbu za strano tržište nužna je veća zaštita domaće proizvodnje i domaćih proizvođača kroz veće kontrole uvoza. Mi nastojimo da izvozimo, evo konkretno kada je u pitanju meso je prve i druge klase u zemlje Evropske unije, u Tursku, a istovremeno našu zemlju uvoze se velike količine mesa treće i četvrte kategorije. Mi na to imamo pravo i želimo da zbog i zdravlja stanovništva i zbog zaštite domaće proizvodnje određene mjere aktiviramo u narednom periodu. Na današnjem sastanku postignut je visok stepen saglasnosti jer problem zaštite domaće proizvodnje nije samo problem entiteta, već cijele države. Najsnažnija poruka da smo danas dogovorili ne samo da ćemo biti na neki način odlučniji u tom smislu, već ćemo imati dnevnu komunikaciju. Sutra će se već naši saradnici sresti, razgovarati oko određenih analiza koje je potrebno da uradimo da bismo se odlučili o budućim koracima i jako je važno da pošaljemo danas poruku našim poljoprivrednim proizvođačima, ali i potrošačima koji konzumiraju to meso koje se uvozi, da će oni u stvari biti u prvom planu kad su u pitanju naši budući koraci. Sa današnjeg sastanka poručeno je da će od sutra već krenuti s aktivnostima koje imaju za cilj, pored borbe za izvoz, zaštitu domaće proizvodnje i veću kontrolu uvoza.